Mirzi Hamzabegoviću, Ameru Ordagiću, Damiru Mehidiću, Mladenu Veselinoviću, Darku Todoroviću, Sulejmanu Krpiću, Ivanu Kostiću, Samiru Merziću, Samiru Efendiću, Harisu Mehmedagiću, Nemanji Stjepanoviću i Miljanu Govedarici. Na prozivci su se pridružili i Filip Erić, nekadašnji golman fudbalskog kluba Drina iz Vrnika, te Ademin Hadžić, nekadašnji veznjak fudbalskog kluba Radnik iz Bijeljine. Prihvaćen sam dobro, tu su svi dobri momci. Danas putujemo na pripreme, cilje što prije da se nametnem svojim zalaganjem. Sloboda je jedan klub s velikom tradicijom i čast mi što sam dio ove ekipe. Sa ekipom se po prvi put upoznao i Filip Erić, novi vratar crveno-crnih sa Tušnja, koji nije krio oduševljenje što će karijeru nastaviti u fudbalskom klubu Sloboda. Prije svega dolazim u jedan veliki klub sa jednom dobrom organizacijom koja je u usponu, koju su ispisali istoriju prethodnom prvenstvu, eto, izborili su u Evropu, nisu uspjeli tu titulu da osvoje kupa, ali tu je šta se radi. Ekipa je zaista dobra, evo, očekuju nas te pripreme u neku presu dole, da ćemo poslije otputovati u Sloveniju. 30. nas očekuje ta prva utakmica za Evropu, ostaje nam da se spremamo, eto, ekipa je dosta igrača, neki su otišli igrači, doći još neki igrači, nadam se da će sve to biti kako treba. Prozivku i okupljanje crveno-crnih pozdravio je i Amer Ordagić, veznjak Slobode. Danas tu je došlo neki novi igrač, on će biti dobro primljen kao i svi što su do sada ovdje došli. Što se toga tiče, neće biti problema. A mi od danas počinjemo trenirati, sprema se za tu prvu utakmicu Evrope i to je to za sve. Neposredno pred odlazak na Kupres, gdje će crveno-crni obaviti prvi ciklus priprema pred pristojeće utakmice, igračima se obratio i prvi pomoćnik šefa stručnog štaba Nedim Omerović. Vratit ćemo se 16. 17. imamo slobodan dan na kome ćemo obaviti sistematske preglede, pripremiti ekipu, stegnuti sve ono što treba da se stegne. 18. idemo u Sloveniju na završni dio priprema i tamo ćemo biti do 28. 20. ćemo čekati izvlačenje za ovu ligu Evrope i potom ćemo odlučiti da li ćemo iz Čateža ići u Zenicu ako budemo imali domaću utakmicu, nažalost u Zenici, ili idemo na put na destinaciju koja bude izučena. Ekipi će se na Kupresu pridružiti kapiten Zajko Zeba, Mahir Karić, Vladimir Grahovac, nekadašnji igrači Čelika, bivši vratar Veleža Adnan Bobić te Husrf Musemić, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Sloboda. Neposredno pred odlazak na prvi dio priprema, Vladimir Grahovac potpisao je ugovor sa fudbalskim klubom Sloboda na 3 godine, dok su Efendić, Stjepanović, Kostić i Mehmedagić ugovor produžili na još 2 godine. Sa ekipom iz Rudarske 2 ugovor su potpisali i Mahir Karić, jedan od najboljih strijelaca nogometnog kluba Čelik, te njegov saigrač Aldin Džidić. U planu uprave je da do početka odigravanja prve utakmice Evropa lige u ekipu dovedu još jednog vrsnog napadača i 2 veznjaka.